Stono teniseri Banata su unapred odigrali meč 13. kola Superlige i pobedili su ekipu Partizana rezultatom 4:1. Evo i pojedinačnih rezultata. Gordić i Jovičić 3:0 po setovima 11-9, 11-8 i 11-7. Nađi Nemedi Marinković 3:2, 11-9, 9-11, 9-11, 11-5 i 11-7. Majstorović Đukić 0:3, 5-11, 6-11 i 6-11. Gordić Marinković 3:1. U setovima 12-10, 11-8, 4-11 i 11-8. I Majstorović Jovičić 3:1. U setovima 4-11, 11-4, 12-10 i 11-3. U ostalim mečevima kola igraju Kikinda Stenes, Vojvodina Obilić Novi Kneževac, Požarevac Topličanin i Crvena zvezda Spartak Subotica. Na tabeli vodi Zrenjaninski Banat sa 26 bodova, drugi je Požarevac sa 22, treći je Crvena zvezda sa 21, a četvrti je Partizan sa 20 bodova.